Ove godine stručnjaci preporučuju ratarima da pred setvu pšenice pristupe tanjiranju, tačnije redukovanoj obradi, pre svega zbog nedostatka vlage u zemljištu. Dejan Stanojević, suvlasnik kooperacije Anova u Srbobranu, po struci diplomirani inženjer poljoprivrede, kao čovjek sa bogatim agrarnim iskustvom, uputio je preporuku ratarima. Ono što je jako bitno u agrotehničkom smislu je to da je zemljište izuzetno suvo, da vlage u zemljištu nema, i moja preporuka ratarima je da se isključivo pozabave redukovanom setvom pšenice ove godine uz adekvatnu primjenu mineralnih đubriva. Svedoci smo ranijih godina da uz adekvatnu primjenu mineralnog đubriva deklarisano seme pšenice, kvalitetno seme pšenice i dobra zaštita i uz Božiju pomoć, uz normalne agroekološke uslove, da imamo izuzetan prinos, izuzetan kvalitet pšenice, što je pokazala prethodna godina. Znači, na ovim terenima gdje je Anova kooperacija zastupljena, prosječni prinosi su kretali oko 9,2 tone po hektaru, što je svakako na nivou evropskih uslova, na nivou Francuske, Nemačke i Mađarske. Naš sagovornik ističe da ova godina malo kasni, te je njegova preporuka da se setva pšenice obavi u rasponu od 15. oktobra do 5. novembra i da se ide sa nešto većom količinom semena, od 220 do 240 kg po hektaru. Znamo da se mnoge bolesti prenosi putem semena, da su nedeklarisane količine semena kod nas veoma prisutne i da se evo prošle godine u Banatu pojavila bolest glavnica koje nije bilo unazad 10 godina. To je jedan od svakako preduslova za visok prinos. Deklarisano seme, pored toga što pruža zdravstveno bolji usev, znamo šta sejemo, znamo da je tretirano pravim preparatima, da se ne radi o nekim fals preparatima koje se nažalost na našem tržištu pojavljuju. Konkretno ova pšenica koju vidimo iza pozadine je zaštićena dividendom, neka primjena tretmana sa insekticidom je u novije vrijeme zabranjena u skladu sa evropskim regulativima. Ja također preporučujem ratarima koji su u mogućnosti da dodatno istretiraju sa nekim stimulatorima rasta koji se danas pojavljuju na našem tržištu, i to će svakako dati dodatan utjecaj na budući prinos pšenice. Dakle, upotreba deklarisanog semena od izuzetne je važnosti, a ono što je novina u ratarskim segmentima jeste nova sorta pšenice pod nazivom Ovalije, koju karakterišu visoka tolerantnost na bolesti i visok prinos. Sorta je srednje rana, znači dobro podnosi ona naša topla leta, odnosno one junske žege, znači ranije dolazi u žetvu. To je veoma bitna jedna karakteristika. Drugo, osata je sorta, takvi su u zadnje vrijeme i zahtjevi našeg tržišta. Ako pričamo o kvalitetu, možemo da kažemo unazad 3 godine da je hektolitar nije nikada na njivama naših ratara bio ispod 80, a za prošlu sezonu možemo da kažemo da je prosječan hektolitar bio 84. Proteini nisu zabeleženi ispod 12, što svakako utiče na cenu pšenice, kao i vlažni gluten nije bio ispod 24. Svakako da u zadnjih 5-6 godina ti parametri utiču na cenu pšenice i zahtjevi inokupaca pa i domaćih mlinara idu u pravcu kvalitetnih pšenica. Ovalije je jedna od takvih sorata sigurno koja može da ispuni te standarde. A ovome dodajmo i da je još jedna od važnih operacija nakon setve valjanje Cambridge valjkovima, kako bi se seme što bolje spojilo sa zemljišnom vlagom i na taj način povećao procenat nicanja.